obe sa azijskog dela tamo. Da. Teško Darija Dmitrova, da. Ali sve moguće u Rusiji. Ovdje je i kazahstanski ambasador. Dakle, jako važno za boks i za sport. Pogodila je odmah jako Ruskinje. Da, jako udara i temeljno, sigurno. Na srće, što bi rekli. Da. Šal na stranu, ali sudija u ringu. Tamara Perić. Okolo ringa su Sarić Živanović, Petković, ne hvata Lugrenović. Izbliza Turkinja proba, I bolja je tu izbliza, ali ne vjerujem da će Ruskinja dozvoliti da baš ona toliko prilazi. Nadmudrivat će se, što kaže. Dobro udarci Turkinje, desna kontra takmičarke iz Rusije. Otvorena borba sa dosta udaraca, dosta eskivaža. Ruska takmičarka napada. Nešto je agresivnija. Dva dobra udarca takmičarke iz Rusije, levi i desni direkt. Evo dva, još dva dobra udarca Darije. Dmitrove. Zadnji direkt, levi kroše, poziv. Dobro izvlačenje. Zadnji 15 sekundi. Borbe do 60 kg. Jedan dobar napad, dobro povezana. 3-4 udarca takmičarke iz Turske. Kraj prve runde. Dosta kvalitetna borba u kategoriji do 60 kg. Dosta razmjene udaraca, raznovrsnih udaraca. Obe takmičarke su pokazale dosta hrabrosti i dosta borbenosti. Evo nekog momenta iz prethodne runde. Druga runda, kategorija do 60 kg. Crveni ugao Dimitrov Darija. Plavi ugao, Ozjol, Esra, Turska. Ozbiljna razmjena udaraca, jaki udarac obe takmičarke. Mislim da su krenule dosta agresivnije u ovoj rundi i sa jačim udarcima. Prednji pa desni kroše Ozio. Nešto niži udarac. A da, sudija pominje nešto niži udarac takmičarke iz Rusije. Dva dobra aperkata Dmitrove.
po stomaku. Dobro, dobro kontra takmičarke iz Turske. Dva prednja krošeja Darije Dimitrove i oba su pogodila baš tamo gde treba. Napad sa koracima Turkinje. Izvlačenju prednje uppercut. Ozil Esrem. Nešto niži udarac Darije Dimitrove. Da, evo opomena sudije. Opet dva. Posle svakog početka, posle breka, takmičarka iz Turske zada dva direkta, desni i levi, precizno. Prednji pa desni polukroše. Ozil. Otvorenom rukavicom Rusinu. Zadnje 10 sekundi druge runde. Kategorija do 60 kg. Dobar, dobar desni kroše. Ozil Esrem. Kraj druge runde. Tih momenata gde dobro primetio sam da se ruska takmičarka jako dobro izvlači iz klinča i uvek zada nekog udaraca prilikom izvlačenja. Treća runda, kategorija do 60 kg. Crveni ugao Dimitreva Darija, Rusija, plavi ugao Ozil Esrem, Turska. Da, Ruskinja nešto krenuo u ofanzivi, nije u ovoj rundi, pogađa i sa dosta jače udara nego u prethodnoj rundi, bar na samom početku ove runde. Ne znam koliko će imati snage, obe za za jače udarce, bar u ovoj runde. Dosta se potrošile u prethodne dve runde. Borba je bila poprilično otvorena i sa dosta udaraca. Desni pa levi polukroše turske takmičarke. Malo držanje ove. Opomena takmičarke iz Rusije, iz Turske, izvinjavam se. A sad su obe takmičarke već dosta umorne, bit će tu sve više klinča i sve više grljenja.
Srpkinja sad zadala dva udarca, dva dobra udarca, prednji i zadnji kroše. Treća runda u kategoriji, treći minut treće runde u kategoriji do 60 kg. Crveni ugao Dimitreva Darija, plavi ugao Ozil Estra, Turska. Opomena za zadržanje turskoj takmičarki. Zadnje 10 sekundi. Opomena turskoj takmičarki za udaranje iza glave. Kraj meča. E pa dobro, evo Mujo je u kraju ovu borbu. Pa bila je dobra borba, ova je čista borba. Nije tu imalo šta, u stvari sve se videlo, sve je bilo čisto, nije imalo šta ni da se komentariš. Jedino što je, mislim da treba da pomenem da su odlično boksovali, obe takmičarke, obe. Večera se bira najbolji tim na turniru, svi uzrasti. Najbolji seniorski tim na turniru, po drugoj treće mesto. Najbolja školarka. Najbolja juniorka, najbolja mladinka, najbolja seniorka, osvajač turnira, najbolja srpska boksarka. Pobedila je boksarka u crvenom uglu, Darija Dmitrijeva iz Rusije. Rusija, Darija Dmitrijeva. Je li bila boja Mujo? Ne znam. Dobro. Dakle, i na kraju će se birati najbolji sudija turnira, 65 boksarki ovdje došlo iz 12 zemalja. Prošle godine je bilo 180 iz 25, ali zna se zašto je to tako, jel? Ove godine korona je kazila sve, dobro se ovo i održalo ušte. Čeka nas u februaru i beogradski pobednik. Ozbiljan, stari, dobar turnir. Vidjećemo kako će i to ići zbog ovog COVID-a. A sad još jedna borba. I još jedna naša, u stvari večeras prva naša takmičarka, Gajić. Nina Gajić. Nina Gajić.